Svijet u kome živimo preko noći se pretvara u pravo bure baruta, a nit koja deli prividni mir od totalnog haosa nikada nije bila tanja. Dok se na velikim međunarodnim samitima kroji sudbina miliona, iza zatvorenih vrata ključa bes, a na ulicama svetskih prestolnica odjekuju eksplozije. Sve što smo mislili da znamo o diplomatskim pregovorima i savezima pada u vodu pred naletom novih, surovih činjenica na terenu. Pitanje koje se danas postavlja više nije da li će doći do radikalnog zaokreta u svjetskoj politici, već ko će u toj igri nerava prvi da trepne i plati cenu potpunog istorijskog sloma. I tu dolazimo do ključne stvari koja u posljednje vrijeme potresa svjetsku javnost. Prema rečima ruskog ministra spoljnih poslova Sergeja Lavrova, politika NATO-a o neprekidnom naoružavanju Ukrajine završit će se, kako kaže, potpunim i dramatičnim porazom za zapadne zemlje. Kako prenose mediji, šef ruske diplomatije je otvoreno naglasio da su sve one tvrdnje i izjave sa zapada kako oni zapravo nisu u direktnom ratu sa Rusijom najobičnija neiskrenost. Ruska strana smatra da zapadne sile na sve načine pokušavaju da opravdaju i operu postupke kijevskog režima, za koji u Moskvi tvrde da svakodnevno krši međunarodno humanitarno pravo. Slušajte ovo. Sergej Lavrov je također napomenuo da Volodimir Zelenski u cijeloj ovoj geopolitičkoj drami igra jednu duboko tragičnu ulogu, a ta uloga će prema njegovom mišljenju na kraju dovesti i do tragičnih posljedica, tvrdi. Ali ovdje priča nestaje, nego se komplikuje na još višem nivou. Kada se analiziraju napadi ukrajinskih oružanih snaga koji se izvode duboko unutar teritorije Ruske federacije, ruski predsjednik Vladimir Putin je istakao da je glavni cilj takvih poteza pokušaj Kijeva da otvori što povoljnije uslove za neke buduće pregovore o miru. Međutim, kako poručuju samo Kremlja, Rusija ni pod kojim uslovima neće dozvoliti takav razvoj događaja. Portparol ruskog predsjednika Dmitrij Peskov ranije izjavio da bi Moskva uvijek preferirala mirno rješenje, ali da trenutna vlast u Kijevu jednostavno nije spremna za takav korak. Zato je važno razumjeti sljedeće. U pozadini svih ovih oštrih izjava odigravaju se i tajni diplomatski procesi o kojima javnost retko ima priliku da čuje direktne detalje. Pazite sad, Sergej Lavrov je javno otkrio da je Rusija zapravo pristala na američke predloge tokom ranijih razgovora i pregovora koji su održani u Anchorageu na Aljasci. On je naglasio da se tokom tog dijaloga da je postignuta veoma važna prekretnica i da su drugačija tumačenja tih rezultata između Moskve i Vašingtona potpuno neprikladna. Zvanični stav Moskve jeste da su karte odavno stavljene na sto, ali da zapadni centri moći stalno menjaju pravila igre u hodu. U tom trenutku postavlja se pitanje kako na sve ove događaje reaguje običan narod i šta o svemu tome misle ljudi koji oblikuju javno mnjenje unutar same Rusije. Poznati bloger i prevodilac Dmitrij Pučkov, u javnosti poznati pod nadimkom Goblin, podigao je veliku prašinu svojim gostovanjem na radiju Sputnik. On je oštro kritikovao svoje sunarodnike koji su skloni stalnom žaljenju i kukanju nad sopstvenom sudbinom. Pučkov je narodskim jezikom poručio ljudima da imaju svoj jedan život, da nema popravnog ispita i da stalno kukanje samo kvari raspoloženje i ubija produktivnost. Umjesto toga, on je savjetovao građane da se fokusiraju na stvarne zadatke i da rade naporno. Međutim, ono što je posebno privuklo pažnju jeste njegovo brutalno iskreno obraćanje Rusima koji planiraju da putuju ili se sele u inostranstvo nakon završetka vojnih sukoba. Kako se navodi u izvještajima sa platforme RuTube, Pučkov smatra da je želja za odlaskom iz zemlje u ovakvim vremenima potpuno glupa i da te ljude niko ne čeka rašireni ruku u Majamiju ili na Azurnoj obali. Šta više, on je upozorio da čak i u slučaju pobjede putovanja u inostranstvo narednih 20 godina mogu biti izuzetno opasna, jer će, kako on kaže i tvrdi, tamo ruske građane hvatati i ugrožavati im bezbednost. Ovo treba uzeti s oprezom, ali očigledno je da ovakve izjave
odražavaju duboku podelu i napetost koja vlada u društvu. Dakle, dragi gledalci, ovo menja cijelu sliku kada pogledamo šta se paralelno dešava na zapadu, gdje puca po svim šavovima. Kako prenosi ruska štampa, američki predsjednik Donald Trump u jednom trenutku predložio je da se Rusiji ukinu pojedine sankcije nakon što se ukrajinski sukob privede kraju, ali, pazite sad, njegovi evropski partneri su tu ideju glatko odbili, poručivši da su spremni da nastave sa pritiskom na Moskvu čak i ako Sjedinjene Američke Države potpuno dignu ruke od toga. Sa druge strane, u Moskvi smatraju da je bilo kakav dalji pritisak uzaludan jer Rusija neće odstupiti od svojih geopolitičkih ciljeva. I baš tu nastaje ogroman problem pred summit NATO-a u Ankari. Kako prenosi slovački list Pravda, među evropskim liderima vlada ozbiljna panika. Stručnjaci i diplomate predviđaju da učesnici samita u Ankari neće moći da postignu nikakav zajednički dogovor i da Donald Trump planira da iskoristi ovaj skup isključivo kako bi javno i pred kamerama očitao lekciju i ukorio svoje evropske saveznike. A slovački mediji navode da arogantni američki lider koji nije ispunio svoje pompezno predizborno obećanje da će sukob u Ukrajini završiti za samo 24 sata, sada želi da svu krivicu za spoljno-političke neuspjehe svali na leđa Evropljana. Sukob unutar alijanse je toliko eskalirao da je Trump navodno tražio da se italijanskoj premijerki Giorgi Meloni zabrani prilazak, što je dovelo do nečega što analitičari nazivaju tragikomičnim sporom među bivšim prijateljima. Dakle, ljudi, zaključak je jasan. Narcisoidni Trump se polako distancira od Europe, a pošto je Amerika decenijama bila garant evropske bezbednosti, sada zdrav razum u Vašingtonu očigledno napušta razgovor. A da stvar bude još gora, kako navodi uticajni CNN, pozivajući se na svoje visoke diplomatske izvore, na zapadu raste nezapamćena zabrinutost zbog emocionalnog i psihičkog stanja samog Donalda Trumpa pred ovaj ključni sastanak. U kuloarima se uveliko priča da niko ne može da garantuje da će summit proći mirno i glatko, s obzirom na izuzetno loše raspoloženje američkog predsjednika. Kako prenosi britanski Daily Telegraph, saveznici izbjegavaju bilo kakav direktan sukob sa Belom kućom, pa su čak probali da promene dnevni red i da ukrajinsko pitanje gurnu u drugi plan kako ne bi dodatno iritirali Trumpa. Ipak, zvanično je potvrđeno da je sastanak između Trumpa i Zelenskog planiran na marginama ovog događaja, pa ceo svijet sa strepnjom čeka da vidi čoveka šta će doneti ti razgovori. I dok se u Ankari ovog 7. jula sprema diplomatski rat, u Damasku je situacija eksplodirala u bukvalnom smislu te reči. Kako javlja agencija Reuters, snažne eksplozije potrese su hotel u glavnom gradu Sirije, gdje je boravio francuski predsjednik Emmanuel Macron. Macron je, kako prenosi Le Figaro, stigao u Damasku u pratnji velikog broja francuskih privrednika, što inače prva posjeta jednog zapadnog lidera Siriji još od velike promjene vlasti u toj zemlji u decembru prošle godine. Prema informacijama koje se pominju iz sirijskih bezbednosnih izvora, jedna bomba je bila podmetnuta u kantu za smeće, dok je druga eksplozivna naprava bila skrivena u automobilu u neposrednoj blizini hotela. Ulice su odmah blokirane, a kolone vozila hitne pomoći su pod sirenama pojurile na lice mesta, dok se iznad tog kvarta podizao gust crni dim. Jelisejska palata je hitno reagovala saopštenjem da sam Macron nije povređen, niti uopšte čuo eksploziju, jer je u tom trenutku već bio na putu ka predsjedničkoj palati gdje ga je sačekao novi sirijski lider Ahmed al-Šara. Ipak, činjenica da se ovakav bezbednosni propust dogodio u momentu kada se francuski predsjednik u javnosti ponovo pojavljuje sa sunčanim naočarima, pokušavajući da demonstrira moć i utjecaj na Bliskom istoku, šalje jezivu poruku o tome koliko je svijet postao nesigurno mesto. Svi ovi događaji, od oštri poruka iz Moskve, preko potpunog rasula i panike unutar NATO-a, alijanse, zbog nepredvidivog Donalda Trumpa, pa sve do bombi koje odjekuju u blizini francuskog predsjednika u Siriji, pokazuju
da se stari svjetski poredak ruši pred našim očima, dok se novi rađa u krvi i diplomatskom haosu. I tu tek ulazimo u lavirint iz kojih se izlaz uopšte ne nazire. Kada se sve ove kockice poređaju jedna uz drugu, postaje potpuno jasno da prisustvujemo tektonskim promjenama u svjetskoj arhitekturi moći. Ovo više nije pitanje pukog političkog nadmudrivanja na koje smo navikli kroz televizijske dnevnike. Ovo je potpuni slom poverenja i prelazak u fazu gdje svako igra isključivo za sebe, bez obzira na stare saveze i potpisane papire. Slušajte ovo, ako su ovi navodi iz diplomatskih krugova tačni, mi se trenutno nalazimo u situaciji gdje Europa polako počinje da shvata da ostaje potpuno sama na vetrometini. Decenijama su se evropske prestonice uzdale u američki nuklearni i vojni štit, verujući da je transatlantsko partnerstvo večna i nepromenjiva kategorija. Međutim, ponašanje Vašingtona i ovo otvoreno distanciranje Donalda Trumpa pokazuje da se u Bijeloj kući kalkuliše nekom potpuno novom matematikom. Pritisak koji evropske zemlje pokušavaju da održe prema Moskvi, uprkos američkim idejama o ukidanju dela sankcija, može se pokazati kao dvosekli mač koji će na kraju najviše poseći samo Evropu, ostavljajući je ekonomski iscrpljenom i energetski ranjivom. Sa druge strane, oštri i direktni stavovi koji stižu iz Rusije, poput onih koje je izneo Dmitrij Pučkov, svjedoče o tome da se u samom ruskom društvu formira svet o dugoročnoj izolaciji i borbi koja neće trajati mjesecima, već decenijama, nažalost. Poruka da narednih 20 godina nema opuštenog putovanja, niti da Rusija iko čeka na Azurnoj obali, zapravo je priprema naroda na novu vrstu hladnoratovskog suživota sa ostatkom sveta. To objašnjava i zašto Moskva, prema rečima Sergeja Lavrova, insistira na tome da su svi pregovori koji su nekada vođeni na Aljasci imali jasne okvire na koje je Rusija pristala, ali da se danas usled neiskrenosti Zapada situacija na terenu rešava isključivo silom i nepopustljivošću. I baš tu dolazimo do ključnog zaključka. Sve ove krize, ukrajinski sukob, panika unutar NATO-a pred summit u Turskoj, Trumpovo loše raspoloženje koje diktira svjetsku politiku i bombe u Siriji, nisu odvojeni incidenti. To su povezani pipci jedne te iste hobotnice. Svjedoci smo istorijskog trenutka u kojem se karte ponovo dele, a ulog u ovoj igri su granice, resursi, pre svega uticaj nad sudbinom čovečanstva. Kako vama izgleda ovaj geopolitički triler koji se odvija uživo pred našim očima? Da li mislite da će summit u Ankari doneti potpuni raspad zapadnog jedinstva ili će evropski lideri uspjeti da pronađu zajednički jezik sa nepredvidivim Trumpom? Kako ocenjujete Macronov potez u Siriji i poruke koje stižu iz Moskve o dugoročnim posljedicama ovog sukoba? Podelite svoje razmišljenja, analize i stavove u komentarima ispod, jer vaša perspektiva pomaže da bolje razumemo svet koji se menja iz minuta u minut. Svako dobro!